saradnji sa lokalnom samoupravom Suvnor će ove godine 4. decembra u petak položiti vence palim borcima i žrtvama fašizma. 4. u 10 časova ćemo položiti u Bikić dolu i u Erdeviku. U 11 časova u Sotu i u 12 časova u Molovinu. To će biti polaganje samo delegacije Suvnora i delegacije lokalne samouprave opštine Šid i u mesnim zajednicama predsjednici mesne zajednice i predsjednici mesnih organizacija Suvnora, znači u granicama dozvoljenim kako je vlada to propisala. Zatim 5. decembra polažemo vence u 10 časova u Berkasovu i u Ljubi i u 11 časova u Privinoj glavi. Zatim u nedjelju 6. decembra, kada je oslobođen naš grad, u 11.30 časova položit ćemo venac kod Petokrake i u 12 časova na pločama palim žrtvama i poginulima na kulturno-obrazovnom centru. Ove godine svečanu sjednicu nećemo održavati zbog, ne smijemo, zbog brojnosti i pridržavamo se propisa.